svoje pustimo. Znate ko nas očene? I ne mogu jasno da. Puske. Ajde, i sajde cate da mogu da igra, ajde. Ajde, dajem sam na decata. Kako ste na gore? Pustimo na gore, tatko, na gore. Ne na tam, na gore, na gore. Ajde, pojavljamo. Ajde, ostavimo se gledati sad, molim.